Paraolimpijski komitet Srbije i Apatinska pivara predstavili su u Novom Pazaru platformu Šampioni svaki dan. Namenjene osobama sa invaliditetom, ali i svim građanima koji su zainteresovani da se aktivno uključe u projekat, koji ima za cilj da se osobama sa invaliditetom omoguće bolji uslovi za bavljanje sportom i veća dostupnost sportskim objektima. Radi se o pristupačnosti pre svega sportskih objekata, javnih ustanova, to je jedan vid, a drugi vid je da se privuče što veći broj osoba sa invaliditetom, mladih ljudi, da počnu da se bave sportom, kako prvo rekreativno i da se omasovi, a posle toga svakako kad krenu rezultati ozbiljniji da uđu u program za ozbiljnija takmičenja. Događaj pod nazivom Zov šampiona u sportskoj hali Pendik prisustvovao je i Draženko Mitrović, naš paraolimpijac i vicešampion u bacanju diska na paraolimpijskim igrama u Pekingu i Londonu, koji je svojom životnom pričom motivisao sve prisutne da se uključe i daju svoje ideje. Svakako treba da se ovoj populaciji ovde da se preuči šta mi to radimo i čim se bavimo i da se izvuku mlade osobe sa invaliditetom iz kuća pre svega da bi počeli da se bave sportom i da krenu ka normalnijem životu. Svakako još uvijek ima osoba koje nisu spremne da izađu među masu. Tako da nadam se da će ovo da pomogne. Osobe sa invaliditetom postižu sjajne rezultate u sportu kada im se za to pruži prilika. Ovaj projekat je zamišljen upravo da bude vetar u leđa. Svakako to jeste cilj da ne bude 16 takmičara kao što je bilo u Riju, nego da recimo za Tokio bude bar jedno 25-30, a onda naredne igre da povećamo još, znači da ide što veći broj i da imamo što više rezultata. Mislim, mi zahvaljujući sjajnim rezultatima iz Rija vidi se da je iz godine u godinu napredak je sve veći u paralimpijskom sportu. Moram da pomenem, država Srbija, Ministarstvo omladine i sporta dosta su učinili da se ljudi bave sve više i da imaju bolje uslove. Ja sam čovjek koji nisam baš nešto da volim da kukam, kako bi rekli, ali znam kako je početi od nule i kako su rezultati bili tada na jako niskom nivou i uslovi u kojima sam radio, a sad je to mnogo bolje. Moram da pohvalim, ali još uvijek nedovoljno. Znači, još treba da popravimo uslove da bi imali ravnopravan tretman sa konkurencijom u svijetu. Platforma je osmišljena da motiviše osobe sa invaliditetom i omogući bolje uslove za bavljanje sportom i veću dostupnost sportskim objektima. Paraolimpijski komitet je potpisao, koliko ja znam, ugovor sa Jelenom Apatinskom pivarom do Tokija saradnju. E sad, ovo je prvi neki deo, mislim, minimalno što je moglo da se učini. Mislim da ćemo u saradnji sa njima da napravimo još više odjeka i veliki bum, i onako smo napravili pred Rio i posle Rija veliku medijsku propagandu i dosta se više zna o sportu osoba sa invaliditetom nešto se znalo ranije. Važan deo platforme čini sajt koji predstavlja svojevrsnu bazu znanja i sadrži sve važne informacije i pravilnike o sportu za osobe sa invaliditetom, kao i mapu pristupačnosti sportskim terenima i objektima u celoj Srbiji.